ja varujem da postoji čitav niz različitih konkretnih ovaj, uticaja, ali mislim da iznad svega toga lebdi ta jedna tvorevina, ta fantazija Rusije, koja je kreirana tokom dugog vremenskog perioda, ja mislim tamo negde od polovine 19. veka i samih početaka parlamentarizma, u Srbiji i ove, već se pojavljuje Rusija u tom obliku fantazije velikog brata koja će nas zaštititi od a, a, bilo čega što dolazi sa zapadne strane evropske civilizacije. Ove Rusija najčešće tu ulogu koju je nekako srpski politički milje a, formirao zapravo svojim činjenjem i nije posebno opravdavala, ali je ta ideja o Rusiji kao jednom velikom zaštitniku i nekoj vrsti starijeg brata koji će se pojaviti u trenucima nevolje da ovaj, na spase opstala sve do današnjih dana. Ona se u mnogome ovaj, intenzivirala uh, sa tim porostom antizapadnih osjećanja koji se javio zahvaljujući tim revizionističkim A, a, narativima koji su se stvorili nakon 90-ih godina, ove, gde je potpuno otklonjena bilo kakva odgovornost a, Srbije za bilo što što se dešavalo tokom 90-ih godina i čitav narativ koji u jednom velikom društvu u Srbiji postoji se odnosi na bombardovanje zemalja NATO alijanse, u kom kao se, eto, Rusija nije učestvovala i ona je stavila na strani Srbije. I sad tako mi u tom jednom jako reduktivnom i suštinski lažljivom i izrazito uh, autoviktimizujućem narativu se hvatamo za tu Rusiju koja će nas zaštititi i odvesti u nekakav, ne znam, srpsko-ruski pravoslavni raj, jel? Pa ja mislim da to Rusija svakako prednjači, Ja mislim da se Kina u Srbiji nalazi u jednom prvo odnos same Srbije prema Kini je daleko drugačiji. Ona je u tom našem poimanju geopolitike nešto dalje od Rusije. Ona se ne doživljava kao bratska zemlja Ove, i mislim da kod Kine, koli ja ne mogu da tvrdim da sada apsolutno znam šta govorim, ali čini mi se da su kinezima ekonomski interesi mnogo važniji od bilo čega drugog i da se oni to pokazuju kao jedno dosto ovako brutalno kapitalističko, da kažem, društvo, bez obzira na politički sistem koje zloupotrebljava sve što može da se zloupotrebi i koristi sve što može da se iskoristi i to su te zabrinjavajuće priče o ženama koje su primorane da nose pelene, da ne bi su više vremena provodili o toaletima, o načinu na koji se tretiraju najemni radnici, koji praktično su u uropskom odnosu odnosno na poslodavca zagađenje, dakle, koje u različitim, uboru, način na koji ovaj, nisu sprovedene mere zaštite ove ovaj, životne sredine i tako dalje. Znači, to je kina do ovog bezobzirnog rušenja spomenika revolucije, pa eto, kao ipak je kao učinjeno da se to ponovo ovaj rekonstruiše, tako da mislim da, da su kod kineski interesi, ako ništa drugo, ovaj u Srbiji dosta jasni, vrlo lako se mogu izraziti, mislim, u brojkama i ukoliko te brojke ne bi opravdavale prisustvo Kine ovde, ja mislim da se ona ovde ne bi ni nalazila, dok kod Rusije je ipak stvar nešto kompleksnije prirode. te kulturne veze, sve bi to moglo da postoji i da nema nikakvog problematičnog odnosa sa Rusijom, naprotiv to je zemlja koja proizvodi jako mnogo kulturnih proizvoda, jako visokog kvaliteta i svakako da fenomenalne stvari mislim, izlaze iz ruske kulture i da se ona nalazi prosto među onih nekoliko nacija koje tvore evropsku kulturu onakvom kakva, kakva ona jeste. Mislim, ne bi postojala evropska knjiženost da ne, ne postoje ti suštinski evropski važni ili globalno važni. Ovi ruski pisci isto se odnosi i na pozorište, na balet, na dramsko pisateljsko, na, na vizualne umetnosti. Mislim, vi prosto ne možete izvući Rusiju i svega toga. To nema nikakve zapravo veze sa uh, ruskom politikom, niti sa dosrednošću ruske politike, sa manjkom demokratije u ruskoj politici, a tek pogotovo nema veze sa ovom Putinovom Rusijom, kako je danas sa tom agresivom agresivnom ratno-huškačkom zemljom koja maltretira sve oko sebe. Znači, to su dve različite stvari i po meni o, o, odnos sa ruskom kulturom može samo da o, deluje pozitivno na bilo koga druga, jer tu ima mnogo toga da se razmini. Mi smo to videli i samom činjenicom da smo, zahvaljujući svemu što se događalo od 24. februara prošle godine o, i te potpuno više sad nekontrolisane agresije, Rusije prema Ukrajini koja je izazvala taj veliki odliv ovaj Rusa u našu, u našu zemlju, pa smo i primili nekih 200.000 ljudi ovde, koliko je ljudi iz sveta kulture i umetnosti došlo kod nas i koliko je to zapravo obogatilo ovaj, naš umetnički i kulturni milje. Mi smo ovdje upravo na ovoj Sofi imali što dela, to je koja je fenomenalna ruska umetničko-aktivistička grupa iz Sankt Petersburga. Evo, nedavno smo, juče smo zamenili izložbu, ali tu nam je bila Sitjana izložba Gleba Puševa i Anja Gladiševe. To su jako interesantni ljudi koji su, eto, igrom slučaja ruske nacionalnosti, ali koji nisu pripadnici tog novog ruskog pogleda na globalnu stvarnost, niti ovaj fanatični obožavatelji Putina, naprotiv koji su vrlo kritički ovaj nastrojeni prema zemlji iz koje dolaze, koji sa druge strane upućuju jako mnogo podrške Ukrajini, jer osjećaju da je nepravedno napadnuta i na kraju svih krajeva su mnogi od tih ljudi učestvuju aktivno u tom antiratnom pokretu koji postoji kod nas, u ovoj zemlje, a koga ja moram da kažem teško da bi bilo da nije bilo upravo tih rusa koji su došli poterani iz Rusije um, um, puti novom strahovladom. Po pravilu, a to nije teško razumeti, to su u velikom broju, nesrezmarno velikom broju, kreativni ljudi, ljudi iz domena umetnosti i kulture, jer to su ljudi koji najčešće ne podnose diktaturu. našeg društva koji je odlučio da guta svaku bodaštinu mu se servira preko medija koje strogo kontroliše država i kad vi to ovde radite, znači u tom jednom jako nezronom ambijentu toliko dugo vi dolazite do tog stanja u kome se naše društvo nalazi. I zaista, mislim, meni je žao što o tom kažem, ali ja mislim da tu reč o jednom kolektivnom mentalnom obelje, oboljenju, o nečemu što zaista ćemo treba shvatiti uzrok, dakle ćemo ne valjar lečiti posljedicu, nego treba vidjeti gde je tačno uzrok i vratiti se jako daleko u prošlosti i to nekako početi da se sanira. Dakle, u tom smislu ja se bojim da objektivna procena stanja u našoj zemlji ne daje mnogo razloga za bilo što drugo i za duboki fatalizam. Jer promeniti to što se ovde kreiralo je gotovo nemoguće. Ovde, ovde je stvoren jedan demon, jedan monstrum koji je zapravo pustio pipke u čitovo društvo i to je jako, jako teško iz njega iskoreniti. Postoji jedna gotova operacionalnost ovaj, kod srpskog građana koja se, se reflektuje u činjenici da se uzima jedna reduktivan pogled na tu geopolitičku situaciju koja je proizvela agresiju Rusije na Ukrajinu. Uh, I u tome, on mene pomalo podsjeća na način na koji su, recimo, jedan deo makar grčkog društva uh, je 90. godina doživljavao uh, jugoslovenske ratove, posebno ratu u Bosni i Hercegovini, gde se u toj reduktivnoj slici tog rata ovaj, su se, recimo, Srbi uh, dovodili u vezu sa Grcima, Bošnjaci sa Turcima, i onda se time dobijala potpuno pogrešna slika onoga šta se zapravo događalo na terenu, ali ona delovala logično i razumljivo Uh, samim tim ljudima. U toliko recimo mi u Krokodilu, pored različitih oblika podrška koje mi pružamo uh, Ukrajini i njenim građanima, mi smo i nekoliko puta skupili humanitarnu pomoć, odnosili smo tamo, kupovali smo knjige i u Ukrajini donosili za ukrajinsku zajednicu uh, ovde, otvorili smo našu rezidenciju za pisce, za uh, autoru u egzilu, Iz, iz Ukrajine. Također pokušavamo da nekako skrenemo pažnju na ljudima na bliskosti, mnoge bliskosti koje postoje između Ukrajine, njenog naroda i kulture i, i Srbije. Nevjerojatno koliko je uspeo taj projekat udaljavanja Ukrajine a, iz, iz svesti srpskih građana, iz tog veštačkog kreiranja nekakvog drugog nepoznatog i neprijatelja. Ove, i samo zato što se dovela u, u analogiju a, srpski problem sa Kosovom, sa nekim navodnim ruskim problem sa, problemom sa Ukrajinom i Opet, kao u slučaju tih, tih jednog dela grčkog društva 90 godina, to je rezultiralo potpuno pogrešnim ovaj, zaključcima. Tako da, pored činjenice da su Rusini sastavni deo etničkog tkanja u Vojvodini, da je ukrajinska sakralna arhitektura direktno uticala na ono što mi zovemo srpskim barokom, ovaj takođe u Vojvodini, da ima čitav niz najrazičitih ovaj, veza i odnosa, da recimo esencijalna ukrajinska pesnekinja Lesija Ukrajinka, je zapravo Larisa Petrovna Kosač, koja je srpskog porekla, da su mnogi Srbi kroz vekove odlazili u Ukrajinu, mnogi Ukrajinci dolazili ovde i mi smo dva jako bliska naroda i to interesantno je da to razumevanje je mnogo jače u Ukrajini sprem Srbije, nego što je, ono postoji u Srbiji sprem Ukrajine. Ta jedna arogancija koju mi pokazujemo, a koja mislim također vuče korene iz činjenice, da su mi e, također u dobe blokovske podele sveta nalazivši se u onoj nekakvoj sredini, kako smo mi sebe smatrali, mi smo socijalički sistem i manjak demokratskog uređenja, ali smo imali pasoše, mogli smo putujemo i ljudi iz Švedske, Nemačke, jer su dolazili kod nas na molete. Mi u tom smislu nismo bili kao svi ti Poljaci, čak da ne govorimo Rumuni ili Albanci ili građani Sovjetskog saveza, ali fakat kao nismo bili baš ni Austrijanci, Nemci ili Francuzi. Ali smo usvojili taj jedan arrogantni pogled ovaj prema onom delu uh, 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 sveta i za gvozdene zavese. I za nas je ta gvozdena zavesa također bila jedna vrsta realnosti te time. Ja mislim da smo mi udaljili Ukrajince iz našeg pogleda mnogo više nego što su oni udaljili, udaljili nas. I to se ogleda u činjenici da, recimo, sprem odnosa prema pitanju agresivnog ponašanja Rusije, Ove prema Ukrajini. Dakle, Ukrajinci su dobili jako mnogo podrške i ljubavi od strane gotovo svih evropskih zemalja i jedno gotovo nepodeljenu empatiju u ogromnog broja evropskih građana, ali njih ipak zabolela činjenica da postoji taj jedan eto prostor u Evropi gde su se te stvari nekako masovno protomači na potpuno drugačiji način. I oni često se pitaju oko Srbije i to je jedna postojeća tema u Ukrajini. Za mene je dosta impresivno da neko uopšte želi da posveti čak i deo svoje pažnje. Šta, kak, kak, kako veze ima šta ljudi u Srbiji misle u Ukrajini, na koji će način to uopšte uticati na ukrajinsku realnost. Ali njima upravo iz osjećaja da postoji jedna vrsta bliskosti i, i mogućeg odnosa koji nije dovoljno iskorišćen, to na neki način izaziva jednu vrstu tuge. Tako da, nažalost, kod naših građana se to nije dogodilo. Nešto se ta slika popravlja u poslednje vreme. Mi smo to primetili po broju ljudi koji su učestvovali u našem drugom sakupljenju humanitarne pomoći u odnosu na gotovo potpuno odsustvo individualnih donacija tokom prvog sakupljenja. Ja iskren da budem to ne pratim. Ja mislim sam shvatio da za moje mentalno zdravlje je najbolje da poštenim sebe određenih stvari Ove, i ne imam da mi to čini nešto slabije informisanim, ali makar odstranjujem i svoje svakodnevice taj neprestani šum i zagađenje čije, ja mislim, uloga, kao kažem, šta, što jest uloga različitih medija, kako srpskih, a verujem i tih podružnica ruskih medija ovdje da ih stvaraju. Ja sam primetio da jedna od prvih vesti, recimo Russia Today, ovaj na njihovom sajtu, je bilo, ovaj, gde se također spomenulo udruženje Krokodil, ko su Um, američke, američki plaćenici u Srbiji i američke sluge gdje se navoduju neke iznosi u stotina hiljada dolara koje su te kao organizacije primaju valjda od State Departmenta i nekih ovaj Njima, njemu pridruženih ovaj organizacija. I za mene je to fenomenalno. mislim, to je nešto na što smo mi navikli ovde, ovde od, najme, od, od, od prav početka, od kada se pojavio ovaj, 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 ovaj nevladin sektor u Srbiji i ono što bi se zvalo civilnim društvom, a to koreni sežu po, u početka 90. godina i počet stvaranje onih prvih neformalnih antiratnih grupacija, uglavnom okupljenih oko feminističkih malih grupa i tako dalje, i to se onda razvijalo kroz 90. godine, istog trenutka je počela demonizacija nevladinog sektora. I to je također ušlo jako duboko u, u, u srpsko društvo, da. O, to je ta jedna ideja da kao vi navodno služite o, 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 nečim političkim interesima i sad taj veliki gazda, zvao se on Soroš ili, ili Ned ili ne znam to, tako zasipa dolarima i vi tako to, ne znam, živite u nekoj dekadenciji i podrivate kao to društvo i smetate da zavlada ta harmonična ovaj, atmosfera opšte patriotizma i samoljublja. Ovaj, također je način na koji se iskrivila ona ideja druge Srbije ovaj, i kako se koristi taj izraz u nekakvom pežorativnom obliku drugo je za mene jako impresivno jer je veliko pitanje ko su zapravo ti ljudi, o kome se tu zapravo radi, ali to je kao i sve ostalo jedan fantom ovaj, protiv koga se ta naša autoviktimizujuća, večna autoviktimizujuća ovaj, većina zapravo kao bori, neka vrsta ovaj, iskonstruisane vetrenjače koja ne mora da postoji i možda čak i najbolje, najbolje za njih da ne postoji, ali ona služi kao jedan ovaj, izmaštani neprijatelj protiv koga smo mi u neprestanoj borbi ovaj, i to na neki način ovaj održava ovoj temperaturu u tom delu društva. Tako da sam ja primetio po recimo tom članku da se Russia Today vrlo vešto o, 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 samo nekako naslonio na tu već postojeću atmosferu i nastavio dodatno da je podgreva, a i po onim nekim stvarima koje čujem da dolaze od sputnika i tako dalje, vidim da je ova situacija dosta slična. Za mene, sa druge strane, je jedna, ne, ne, nešto drugo impresivno, i, o, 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 a to je eto, da se vratim na tu činjenicu da smo mi primili 200.000 ruskih građana u našoj zemlju. To je zaista ogroman broj. I spomenuo sam taj antiratni pokret. I svakako da je on rubni. Znači, tu učestuje jedno, dve, tri hiljade ljudi, što nikako nije mali broj. Ovaj, ali je to možda jedan, jedan, jedan po postu ukupnog uh, broja te zajednje. Znači, nekih 97, 8, 9 posto tih ljudi je došao ovde da bi moglo mirno da radi, ovaj, da zarađuje svoj novac, da su ljudi koji rade za strane kompanije, IT-evce i tako dalje. Ali je jako interesantno ovaj, da, eto, za ovaj godinu dana nije stvoren jedan jedini ruski građanin koji će biti profesionalni promotor Putinove politike na našim dobro poznatim o, huškačkim medijima, kao što je televizija Pink ili Informer ili bilo gde. Njega naprosto nema zato što je nemoguće da, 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 da postoji, makar i delić šanse da se on stvori, on bi nekako bio stvoren ali on se ne pojavlja. Tako da ja uviđam jednu veliku građu, razliku i dubog dubinsku razliku između uh, onoga šta misle i čine ruski građani sa kojima se mi susrećemo i kako razmišljaju i šta čine ruski mediji i predstavnici ruske, ruske politike u našoj zemlji kao što je Ruska ambasada. A mi, mi dalje, mi smo eto sad upravo primili nove dve rezidentkinje u našu, našu rezidenciju za pisice. Nama je bilo jako važno, dakle, da rezidenciju sada definišemo kao program za u egzilu i to ne za konkretno pisce, već za književne stvaraoce, ovaj, što onda pored pisaca samih podrazumeva i prevodioce, urednike, kolumniste, pa čak i filozofe, istoričare, kantautore, repere, znači razne ljude koji se bave rečima je, na različite načine da bi smo mogli što širem ovaj prosto raspornu različitih ljudi koji se kreću oko književnosti da ponudimo ovaj taj naš program. Evo upravo danas otvaramo izložbu u Krokodilovom centru Maršava Marijupolj. Ovaj, to je to nešto što smo radili u saradnji sa ambasadom Poljske, ovi ovaj gde su fotografije razorene Varšave iz 1945. godine su prostavljene fotografijama razorenog Marijupolja iz 2022. godine i to je jedna intenzivna ova izužba koja dovodi drugi svetski rat i ono što se događa danas u jednu neposrednu i prilično tragičnu vezu. Ovaj, mi održavamo redomne odnose sa nekoliko i sa Ukrajinskom ambasadom, također sa nekoliko organizacija, recimo prevashodno humanitarnom organizacijom Čini dobro, koja je organizacija koja je osnovna da bi pomagala Um, um, ukrajinskim izbjeglicama u našoj zemlji i na festivalu Krokodil zajedno sa uh, organizacijom Čini dobro, o, naime, izvinjujem se, ovaj Save the Children, ovaj ćemo raditi jedan podprogram u okviru festivala koji će biti namenjen radionicama posvećenim kako ukrajinskoj deci, ali tako i ruskoj deci i deci iz naše zemlje, jer nekako mislimo da ipak na kraju svega, deca su samo deca i nije fair stavljati ih u te kategorije koje će im pre ili kasnije u životu biti nametnute, ali u onom trenutku dok ipak njihova naivnost radi za njih i dok oni zaista sami lično nemaju te probleme koje često imaju stariji, red je prosto povezati ih i omogućiti da se druže i zabavljaju zajedno.